Boračka organizacija Republike Srpske u Loparama, pored krsne slave, obilježila je i 20-godišnjicu formiranja 3. Majevičke lake pješadijske brigade. Tim povodom sinoć je održana svečana akademija, a danas je ispred spomenika junacima Majevice služen parasto za poginule pripadnike ove jedinice. Prisutnim veteranima, članovima porodica poginulih boraca te predstavnicima javnog života opštine Lopare i drugim građanima na ratnu biografiju i žrtve koje je podnijela 3. Majevička laka pješadijska brigada na svečanoj akademiji podsjetio je komandant ove ratne jedinice Vojske Republike Srpske Milivoje Garić. On je između ostalog istakao da je živote za Republiku Srpsku dalo oko 250 pripadnika te jedinice, dok ih je preko 1000 ranjeno. Brigada je zaista uspješno izvršila zadatak, ne pokleknuši ni milimetra pod najjačim tuzlanskim, dakle drugim korpusom takozvane armije BiH. Ni milimetra. Predsjednik boračke organizacije opštine Lopare, koji je bio komandant bataljona u 3. Majevičkoj lakoj pješadijskoj brigadi Risto Radić, istakao je na svečanoj akademiji povodom dana brigade da je za njega i njegove saborce briga o životu populacije koja je ratom najviše izgubila pitanje iznad svih drugih. Lokalna zajednica svakako čini određene napore na poboljšanju položaja i statusa boraca uopšte, međutim mogućnosti obzirom na opština izrazito siromašna opština, to svakako nije dovoljno da bi mogli reći da smo zadovoljni sadašnjim stanjem. Načelnik opštine Lopare Rado Savić posebno je na akademiji podsjetio na žrtvu koju su u odbrambeno-otadžbinskom ratu dali poginuli, ali i živi borci. Mi dugujemo vječnu zahvalnost poginulim borcima i onim živima i obaveza svih nas koji obavljamo bilo kakvu vlast u Republici Srpskoj i opštinsku i republičku da se trudimo da ono što je tekovina te borbe ne dođe u pitanje nijednog trenutka. Opština Lopare stipendira sve studente koji su iz kategorije porodica poginulih boraca i također i ratnih vojnih invalida. Također smo omogućili da se obavlja pripravnički staž za one koji su završili fakultete. Načelnik je posebno naglasio značaj zapošljavanja boraca i djece poginulih pripadnika Vojske Republike Srpske, istakavši da će to u narednom periodu biti obaveza broj 1. Povodom krsne slave boračke organizacije Republike Srpske i dana 3. Majevičke lake pješadijske brigade, danas je ispred spomenika poginulim junacima Majevice služen parastos. Neđo Đokić iz Mačkovca u ratu je izgubio sina. On kaže da je odnos onih koji vladaju častan kada su u pitanju porodice poginulih. Poštuju, daju ono što prispada, što mogu, nema ni državne. Pomognu kako? Pomažu što? Pomažu po nešto što može, ne mora im pomoći više nego što ima. Vijence u čast sjećanja na one koji su zauvijek ostali na braniku Republike Srpske i Majevice položile su delegacija boračkih organizacija iz Lopara i okruženja, udruženja porodica poginulih boraca, načelnik opštine Lopare i drugi.